Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Neka je salavat i selam na posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga i poštovana braćo, sutra, u subotu, ako Bog da, 14. maja 2022. godine, sa početkom u 11 sati, prije podne namaza, ovdje u Gazi Husrebegovoj džamiji, bit će upriličena svečana akademija povodom ispraćaja 472. generacije maturanata i 40. generacije maturantica Gazi Husrebegove medrese. Profesori i profesorice, odgajatelji i odgajateljice medrese, prije 4 godine preuzeli su učenike kao emanet od njihovih roditelja, prihvatili su ih kao djecu, a evo sutra ih predaju njihovim roditeljima kao odrasle mladiće i djevojke. Tim povodom redakcija Zemzema je štampala maturantski broj Zemzema koji možete kupiti pri izlasku iz džamije od učenika medrese. Čestitamo maturantima, maturanticama, njihovim roditeljima, njihovim odgajateljima i profesorima i želimo im sve najbolje u daljem radu i životu. Ovih dana, inače, maturanti širom Bosne i Hercegovine privode kraju jedan ciklus svoga školovanja i pripremaju se za upis u srednje škole ili na fakultete. Kreću na drugi ciklus školovanja, kreću na put sticanja novih znanja. Mi kao roditelji dužni smo ih na tom putu da ih pomognemo i da ih podržimo. To je i povod da se u današnjoj hutbi podsjetimo na vrijednost učenja i znanja, na potrebu sticanja korisnog znanja, a posebno da ukažemo na potrebu primjene onoga što smo naučili. Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu pred nas stavlja pitanje, Bismillahirrahmanirrahim, Hel jestavi alladhina ja'lemun walladhina la ja'lemun? Zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Odgovor na ovo pitanje, kao i prve riječi objave, obavezuju nas da budemo od onih koji znaju, koji uče, koji stiču korisno znanje, koji primjenjuju naučeno, jer je to garant našeg uspjeha, napretka, razvoja i progresa i naravno garant je naše sreće na oba svijeta, inšallah. Islam ne dijeli nauku na vjersku i svjetovnu. Kada se govori o ulemi, o učenima, time se misli na učenjake svih grana nauke, koji izučavajući razne naučne discipline spoznaju Allahu Đelešanuhu moć i savršenstvo, što ih dovodi do stepena onih koji se Allaha Đelešanuhu najviše boje. Uzvišeni Allah u Kur'anu Kerimu kaže Innama jahša Allahu min ibadihi l'ulema, a Allaha se boje od robova njegovih učeni. Zato je obaveza svih nas da dođemo do spoznaju savršenom stvoritelju, Allahu Đelešanuhu, čiji će rezultat biti takvaluk, strahopoštovanje, bogobojaznost, stalna svijest o gospodaru svjetova, što nam je svima kao vasijet, kao oporuku ostavio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazavši usikum bi takva Allah, oporučujem vam bogobojaznost prema uzvišenom Allahu. Dakle, znanje i bogobojaznost su u direktnoj vezi. Onaj koji se boji svoga gospodara neće se odati porocima i grijehu, jer grijeh i znanje ne idu zajedno. Odnosno,
grijeh je jedna od najvećih zapreka znanju i učenju, što možemo vidjeti iz stihova koje je izrekao čuveni imam Šafija kada je rekao: šekeutu ila vaki'in su'a hifzi, fa aršedeni ila terkil ma'asi, wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, wa nurullahi la yuhda li'asi. Žalio sam se vekiju, svome učitelju, na loše pamćenje, a on me uputi na ostavljanje grijeha i obavijesti me da je znanje svjetlo, da je znanje nur, a Allahovo svjetlo se ne daje griješniku. Svjesni smo da bez učenja, bez znanja, ne možemo očekivati vlastiti duhovni rast, vlastiti napredak, a samim tim ni napredak našeg društva. Hodeći putem nauke, traženjem nauke, učenjem i izučavanjem trasiramo i olakšavamo sebi put prema džennetu. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže: ko krene na put tražeći nauku, Allah će mu olakšati put prema džennetu. Meleki iz zadovoljstva podastiru svoja krila ispod onoga ko traži nauku. Za učenoga traži oprost sve što je na nebesima i na zemlji, čak i ribe u vodi, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam. Ali znanje nije i ne treba biti samo sebi svrha. Znanje treba da proizvodi dobra djela. U jednoj arapskoj izreci stoji: ilmun bila amel ke šeđerin bila themer. Znanje bez dijela je kao voćka bez ploda. Kada sam prije nekoliko godina upitao jednog našeg alima da li je današnja ulema otišla korak ispred prijašnje uleme, da li današnja ulema više zna od prijašnjih alima, on mi odgovori: uvijek je bilo pojedinaca koji su odskakali od prosjeka i nekada i sada. Imam utisak da su ljudi prije više pamtili nego danas, ali danas, zbog mogućnosti lakšeg dolaska do knjige, do znanja, zbog lakšeg dolaska do informacija putem interneta, a posebno zbog poznavanja stranih jezika, moglo bi se reći da današnja ulema više zna. Međutim, suština nije u memorisanju. Suština je u primjeni naučenog. Prijašnja ulema, ono što je znala, to je i govorila. A ono što je govorila, to je i radila, to je i primjenjivala u svakodnevnom životu. Čvrsto su vjerovali i bojali se Allaha dželešanuhu, jer ulema i treba da bude ta koja se najviše boji Allaha, našeg stvoritelja. Vodili su računa o upozorenju koje Allah dželešanuhu upućuje vjernicima u Kur'anu: ja ejuhellezine amenu, lime tekulune mala tef'alun. O vjernici, zašto jedno govorite, a drugo radite? Etemurune nase bil bir, wa tensevne enfusekum, wa entum tetlunel kitab, efela ta'tilun. Zar da od drugih tražite da dobra djela čine, a da pritom sebe zaboravljate, vi koji knjigu učite, zar se opametiti nećete? Draga braćo, neupitna je važnost i vrijednost znanja, ali suština i poenta nije u stečenom znanju. Suština nije u velikom broju diploma i zvanja stečenim na lakši ili na teži način, nego suština je u primjeni znanja. I suština je da mi poučimo druge, to jest
da svoje znanje prenesemo na druge. Naš izlaz, boljitak i prosperitet jeste u promoviranju korisnog znanja, u praktičnoj primjeni naučenog. Naš napredak je u djelovanju zasnovanom na korisnom znanju, na znanju koje će koristiti nama, ljudima oko nas, našoj zajednici i našem društvu. Molim Allaha Dželešanuhu da nas pomogne u sticanju korisnog znanja. Da budemo od onih koji primjenjuju naučeno, od onih koji svojim znanjem koriste ljudima, od onih kojima put znanja olakšava put do dženneta. Dragi Allah, oprosti nam grijehe, smiluj nam se, učvrsti nas na pravom putu, podari nam dobro i na ovom i na budućem svijetu. Amin, ja rabbel alamin.